Potreban vam je novac, a mislite da ne možete da dobijete kredit. Ipak proverite. Mi smo se još 2009. godine diferencirali od konkurencije i ušli u finansijsku inkluziju i podršku onima kojima je finansijska podrška potrebna, a često im je pristup kreditiranju potpuno limitiran. Prvo smo kreditirali mala mješovita poljoprivredna gazdinstva, zatim penzionere sa niskim penzijama i na kraju penzionere starosti preko 75 godina. Nakon toga smo ušli u finansiranje preduzetnika kojima pomažemo da razviju, održe, a ponekad i da startuju svoj posao. Ovaj mladi stočar ima tri ćerke i sina na putu. Pomogla mi je tri banka kada ni jedna druga nije htela. Kao mladi poljoprivrednik ništa nisam imao na sebi, nisam imao ni jedno grlo stoke. I onda sam digao je 5000 eura, kupio sam krave i tako sam započeo svoj, da kažem, biznis. Sada moje stado broji 49 krava u odličnoj kondiciji. Ako ste i vi odbijeni za kredit, pokušajte u tri banci koja kaže svako zaslužuje priliku.